U gradu je teško stanje, rafalna paljba i eksplozije čuju se na Cetinju. Poslednje informacije donosi naša Belma Kaljanac. U ovim trenucima u Cetinskom manastiru traje ceremonija ustoličenja mitropolita Joanikija. Oni su došli ovdje na Cetinski manastir, ušli su u Cetinski manastir, ali došli su helikopterom. To je posebno izazvalo gnjev i bijes kod demonstranata. Kažem, od samog jutra ovdje na Cetinju je opsadno stanje. Više puta policija je izbacila suzavce na demonstrante. Na demonstrante pokušavaju ih na taj način otjerati. I u ovom trenutku nešto je malo mirnija situacija. Međutim, i dalje su tu grupe građana koji pokušavaju probiti barikade prema Cetinskom manastiru. Ima i povrijeđenih i demonstranata i policijskih službenika. Mi svakako ostajemo ovdje na Cetinju, pratimo razvoj situacije. Građani Cetinje trenutno drže liniju oko samog manastira, a na obezbjeđenju je oko 1800 policajaca. Građani policiju gađaju kamenicama, a sigurnosne snage uzvraćaju, kako smo čuli, suzavcima i gumenim mecima. Sukobi traju od jutarnjih sati, a povrijeđeno je nekoliko osoba. Crnogorski premijer Zdravko Krivokapić osudio je ponašanje demonstranata i napad na policiju, nazvao napadom na državu. Sve što se dešavalo jučer i danas na Cetinju je pokušaj terorističkih akcija, rekao je Krivokapić. Poznata su i prva hapšenja. Uhapšen je Veselin Veljković, savjetnik predsjednika Crne Gore, koji se sumnjiči za napad na policiju, te još pet osoba. Tam da me održi, da me spati. Grupa demonstranata koja se protivi ustoličenju od jučer blokira cestovni ulaz u Cetinje. Na snimcima koje šalje naš Avdo Avdić na barikadi Belveder, glavnom putu koji povezuje Podgoricu i Cetinje, zapaljene su gume. Prije toga odjekivala je pucnjava. Većina demonstranata se povukla, dok po okolnim stijenama se mogu vidjeti ljudi s maskama. 100 metara dalje od barikade nalaze se jake policijske snage. Najmanje jedna osoba je povrijeđena. Sa čelnikom Crnogorske pravoslavne crkve ranije je razgovarala naša ekipa. Vladika Mihajlo kaže kako čin ustoličenja rade izdajnice Crne Gore i time vode zemlju u nestanak, a za njom i njen narod. Oni kad govore, evo mi smo za to, mi hoćemo mir, hoćemo ljubav, jedan narod, nismo jedan narod. Kako smo jedan narod, jedno su Srbija, drugo su Crnogorci. Drugo, Cetinski manastir ne postoji od juče. Cetinski manastir je 500 godina. Tu se sve stvaralo i događalo i odigralo, mogu reći, 90% crnogorske istorije. Šta je cilj sada? Njima je cilj tu da ustoliče episkopa i to bi bila srpska crkva, kako bi se unizila i država Crna Gora i Crnogorska pravoslavna crkva, kako bi vremenski nestalo Crnogoraca, a pojavio se veliki broj Srba. Vrijeme je da donosioci odluka u Crnoj Gori pokažu privrženost evropskom putu, saopštila je Evropska komisija u reakciji na dešavanje u Crnoj Gori. Podsticanje etničkih, odnosno vjerskih podjela i netolerancije opasno je za sigurnost i dobrobit svih građana. Široko međustranački politički dijalog u cilju prevažilaženja podjela je ključan za očuvanje stabilnosti u zemlji i napredak na njenom putu ka Evropskoj uniji. Iz Brisela poručuju i da su sloboda vjeroispovijesti, tolerancija i poštovanje temeljnih prava osnovne vrijednosti Evropske unije kojima se treba okrenuti Crna Gora. I da ste ljudi bačili bi im to, pa se pridružili s narodom. Za sada toliko, pratimo i dalje situaciju na Cetinju i javljamo se u vanrednim vijestima u 10:30. Hvala vam na pažnji.